Poštovani građani Srbije, poštovani Novosađani, nalazim se u Limanskom parku, jednom od nekoliko novosadskih parkova i na prvo mesto želim da vam čestitam Međunarodni dan zaštite životne sredine. Švedska je prva 68. godine prošlog veka predložila da se uvede jedan takav datum i obeležavanje zaštite životne sredine ne bi li uticala na svest javnosti i Ujedinjene nacije su tek 74. godine prošlog veka usvojila svojom deklaracijom da se 5. jun proglašava Međunarodnim danom zaštite životne sredine. Posebno sam ponosan što se u Novom Sadu, u prvom gradu naše zemlje, prvi put počelo obeležavanje datuma iz sfere ekologije i 5. juna i Dana planete Zemlje 22. aprila, kada smo i mi povodom toga osnovani. Novi Sad je dobio 22. aprila 1990. godine, doživao je osnivanje najuspešnije ekološke organizacije u Evropi, što je do danas ekološki pokret Novog Sada postao.